Gospodine Miliću, da ili ne NATO? Prije svega radi se o jednom izuzetno ozbiljnom pitanju, kao što se radilo i oko pitanja evropskih integracija. Ja sam očekivao od kolega dosadašnjeg predsjednika da zaista na jedan sveobuhvatniji način govori o tome šta te evropske integracije znači za građane Crne Gore, ne za političku elitu. Evo sada, pošto govori gospodin Vujanović posle mene, očekujem da će on govoriti o tome šta NATO zaista znači za građane Crne Gore. Ali ne po sistemu da to budu ponovo podjele. Ko je u Crnoj Gori za NATO, ko je protiv NATO. Koliko imamo mi informacija o tome šta je zaista NATO danas? Ili koje su ingerencije predsjednika Crne Gore? Poštovani građani Crne Gore, predsjednik Crne Gore ima prije svega obavezu da raspiše referendum o tome da li vi želite svojom slobodnom voljom da podržite pristupanje Crne Gore NATO savezu. I kad pogledate sve ove informacije koje su pristigle ovih dana, onda vam je jasno ko od nas četvorice zaista želi da izbjegne to pitanje. Zaista želi da ne govori o referendumu. Zaista želi da pokaže da Crna Gora samo unutar Crne Gore se hvali sa tim da ima slobodnu spoljnu politiku, da ima volju da sasluša narod. Ali prije toga, hajdemo da odgovorimo na pitanje šta smo mi dobili od našeg pristupanja Partnerstvu za mir. Koji su to benefiti koji su urađeni? Ko danas sjedi u parlamentarnoj skupštini NATO alijanse? Tamo postoji delegacija Skupštine Crne Gore. Ali tamo postoji delegacija Skupštine Srbije. U toj delegaciji je general Delić, poslanik Srpske radikalne stranke koji je učestvovao u vojnim operacijama kada je bombardovana Jugoslavija 1999. godine. U parlamentarnoj skupštini NATO-a sjede i predstavnici Ruske dume. Zaista i po pitanju evropskih integracija i po pitanju takozvanih evroatlantskih integracija potrebna je jedna adekvatna komunikacijska strategija gdje ćemo